revitalizacija. Razgovori sa MMF-om. Više sunčanih intervala. U termoelektrani Kostolac B obeležen je početak radova na revitalizaciji bloka B1. U narednih 9 meseci na bloku B1 radit će se revitalizacija celokupnog postrojenja, a u njenoj realizaciji učestvovaće mnoge kompanije i preduzeća. Srpska preduzeća koja je PDTK Kostolac angažovao su Energoprojekt, BET Inženjering, Institut Mihajlo Pupin, Mašinski fakultet, Ferromont, Prim i poljska firma Alstom. Blizu 1000 radnika pomenutih kompanija u narednih 9 meseci radit će na revitalizaciji. Najznačajniji poslovi koji će uslediti, po rečima Dragana Živića, direktora termoelektrane Kostolac B, predstavljaju remont turbogeneratorskog postrojenja, zamena spoljašnjeg kućišta, montaža lopatica na oba cilindra, modernizacija unutrašnjeg kućišta turbine, rekonstrukcija kondenzatora i pumpi sirove rashladne vode, modernizacija hidrouličnog sistema turbinske regulacije, ističe Dragan Živić. Remont generatora i tri nove generatorske stanice, generalni remont Vojt spojnica, napojnih pumpi koje će se raditi u Nemačkoj, modernizacija hladnjaka ulja za podmazivanje i hladnjaka radnog ulja za Vojt spojnice, generalni remont generatora i nabavka novog generatorskog prekidača. Kada se radi o remontu kotlovskog postrojenja, planirana je zamena mnogih grejnih površina cevnog sistema kotla. Zatim će se raditi kapitalni remont mlinova sa rekonstrukcijom statora mlina, separatora i radnih kola, rekonstrukcija odšljakivača i rešetke za dogorevanje, zamena kanala, aerosmeše i novi gorionici za NOX. Sve ovo je rađeno i na bloku B2, tako da tu nema promjena, rekao je Dragan Živić. Što se tiče ostalih poslova, moram da naglasim da će se raditi adaptacija sistema za transport pepela i šljake, drobilice i pneumatski transport, izgradnja postrojenja sa dimnjakom za odsumporavanje dimnih gasova, kao i kapitalni remont transformatora bloka 1AT ili nabavka novog i nabavka i ugradnja analizatora dimnih gasova na izlasku iz kotlana B1, naglašava Živić. Odlukom direktora EPS-a formirani su timovi za praćenje i realizaciju ugovora modernizacije bloka B1 i izgradnje postrojenja za odsumporavanje dimnih gasova, čiji su članovi i Nebojša Mišić, rukovodilac prve faze projekta, Dragan Živić, rukovodilac realizacije modernizacije bloka B1 i Zoran Stanojević, rukovodilac izgradnje objekta odsumporavanja dimnih gasova. Sastav podtimova je uglavnom od zaposlenih sektora proizvodnje i održavanja koji će svojim maksimalnim angažovanjem, pored svakodnevnih obaveza, doprineti uspešnoj realizaciji remonta, startu bloka B1 i dostizanju zadatog cilja, a to je snaga bloka B1 od 350 MW. Danas je veoma značajan dan za Elektroprivredu Srbije i za TK Kostolac, budući da počinje rekonstrukcija B1, to je, mora se priznati, za ovu godinu, za ovo preduzeće i za EPS veoma značajna rekonstrukcija. Ne samo da će doći do povećanja snage, nego će sasvim sigurno doći do povećanja životnog veka za 20 godina, koliko sam ja danas informisana. Ali ono što je važno za srpsku energetiku, to je da će to povećati stabilnost sistema, dakle smanjit će se broj mogućih ispada, povećat će se efikasnost i snaga. To je naravno deo naše saradnje sa kineskim partnerom, takozvane prve faze kineskog kredita. Mi smo, vi znate, prošle godine potpisali ugovor vezan za drugu fazu iz izgradnju novog bloka, ali mislim da je ova revitalizacija, rekonstrukcija, kako god je zvali, biće završena u novembru mesecu. Verujem da će rokovi da se ispoštuju i da ćemo govoriti o jednom stabilnom elektroenergetskom sistemu. Mi ćemo se svakako angažovati svi da rok od kraja novembra bude realizovan, jer to će biti u direktnoj funkciji ispunjavanja i našeg energetskog
bilansa. Na ovom projektu će učestvovati značajne energetske kompanije kako iz države Srbije, tako i iz Narodne Republike Kine. Mi očekujemo u špicevima poslova da bude angažovano blizu 1000 radnika na ovim poslovima. To zahteva veliku organizaciju, veliku pažnju, veliko planiranje i praktično svi zaposleni ovde će biti angažovani na tom poslu. Iz kredita Exim banke radi se i razvija infrastruktura u Srbiji. Takođe, ova druga faza je u pripremi sve što je do Ministarstva građevine i urbanizma, koje prati praktično aktivnosti Ministarstva energetike, izdavanje informacija o lokaciji, lokacijskih dozvola, građevinskih dozvola, takođe overa i verifikacija projektne dokumentacije. To radimo paralelno i pratimo sve aktivnosti za kineski kredit i za sledeće faze izgradnje i B3 dela termoelektrane i tako dalje. Misija Međunarodnog monetarnog fonda počela je zvanične razgovore sa delegacijom Srbije, koju predvode ministar finansija Lazar Krstić i guverner Narodne banke Srbije Jorgovanka Tabaković. Kako je saopštila Narodna banka Srbije, razgovori s misijom MMF-a predstavljaju pripremu za pregovore o programu koji bi u cilju obezbeđenja makroekonomske stabilnosti i sprovođenja planiranih strukturnih reformi bio podržan stand-by aranžmanom iz predostrožnosti. Vlada Srbije u tehničkom mandatu spremna je da počne razgovore o sklapanju novog aranžmana iz predostrožnosti bez povlačenja novca, ali eventualni pregovori o tom aranžmanu mogli bi da počnu tek posle formiranja nove vlade, nakon prevremenih parlamentarnih izbora 16. marta. Do tada će vlada u tehničkom mandatu pripremiti sve da bi nova vlada posle izbora donela odluku i realizovala novi sporazum s fondom. Očekuje se da će glavni uslov za sklapanje aranžmana biti postizanje uštede u budžetu i dalje smanjenje javnog sektora u Srbiji. Preovlađivaće oblačno vreme, ali sa više sunčanih intervala. Minimalna temperatura vazduha oko 6, maksimalna dnevna 15 stepeni. Biometeorološke prilike će nešto povoljnije uticati na hronične bolesnike. Meteoropatske reakcije mogu biti izražene u vidu glavobolje, pospanosti i nervoze. U okviru predizborne kampanje Socijalistička omladina grada Požarevca postavila je svoj štand. Ovom prilikom mladi socijalisti uz podelu propagandnog materijala imali su priliku da u neposrednom razgovoru upoznaju svoje sugrađane o aktivnostima vezanim za predstojeće parlamentarne izbore. Ovo okupljanje mladih socijalista u Tabačkoj čaršiji u Požarevcu bila je prilika da se najavi i velika izborna konvencija koalicije SPS PUPS JS, koja će se održati u četvrtak 6. marta u Požarevačkoj hali sportova, na kojoj će se obratiti i predsjednik SPS-a Ivica Dačić. U nedelju 2. marta počeli su radovi na zameni sijalica javne rasvete u selu Lučica. Radovima su prisustvovali kandidat za narodnog poslanika Veroljub Arsić, pomoćnik okružnog izbornog štaba Filip Rakić, predsednik gradskog izbornog štaba Nebojša Jočić, zamenik gradonačelnika Miodrag Stepanović, gradski većnik za mesne zajednice Vejan Cvejić. Sijalice i sredstva obezbeđeni su donacijama prijatelja stranke Srpske napredne stranke i aktivista. Povodom postavljenog štanda u centru Požarevca i konvencije Demokratske stranke, prisustvovao je pored ostalih i predsednik ove stranke koji je tom prilikom rekao: zaista znamo kako ćemo pokrenemo ovu zemlju. I to je ključ. Nije dovoljno reći moramo da preuzmemo teške mere. Dajte jednu meru. Daj Aleksandre Vučiću jednu meru koju ti predlažeš. Pa da vidimo šta je to, nemoj 20, jednu nam daj. Politika Demokratske stranke može se dodirnu, može se opipu. Ljude imamo,
kvalitet imamo, energiju imamo, znanje imamo, samo treba je podršku građana još 16. marta da svi zajedno pravimo onu bolju, pristojniju Srbiju koju hoćemo živimo. Revitalizacija. Razgovori sa MMF-om. Više sunčanih intervala.